crkvama u Moldaviji i Rumuniji rukovodio je naš mitropolit iz Sremskih Karlovaca. To malo ko zna. Nesporna činjenica. Znači, Rumuni nisu imali crkvu, Moldavci nisu imali crkvu. U Moldaviji postoje još 22 crkve u kojima se ispoveda na srpskom jeziku. I dan danas. I danas neće da pređu na rumunski jezik. I što je najvažnije, treba da se zna da je Rumunska pravoslavna crkva postala onako kako sad Milo Đukanović hoće da napravi crnogorsku crkvu u Crnoj Gori. Austrijski car je odlučio i naredio da se u Rumuniji stvori rumunska crkva, a naravno sve su crkve i hramovi bili u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I 1864. godine se donosi ta odluka i stvara se Rumunska pravoslavna crkva. Samo 4 eparhije, se tako kaže, odbile su da uđu u rumunsku crkvu. I što je najzanimljivije, odbili Temišvarci i još 3 grada uz Dunav, od Đerdapa do uliva Dunava u Crno more. Znači 4 eparhije nisu htjele da uđu u rumunsku pravoslavnu crkvu i to su učinile tek 1919. godine posle Prvog svjetskog rata. Da ovih podataka nema u našim udžbenicima.